Nastavit ćemo kasnije analizirati. Moramo do pokreta Evropa sad. Čini se da imamo pres konferenciju i njihove reakcije. Vidimo i čelnika pokreta Milojka Spajića na ovoj grupi ljudi. Dakle, sprema se ova pozornica. Podsjetit ću da uzorak CEMIA, 95,2% obrađenog uzorka, kažu da Evropa sad osvaja 25,6% glasova, što su 23 mandata u Skupštini Crne Gore. Također da podsjetim da Skupština Crne Gore ima 81 poslaničko mjesto. Dakle, ovo ih stavlja na prvo mjesto. Ako ovi rezultati ostanu ovakvi do kraja, DPS na drugom, njihova koalicija, 23,9% glasova. Da čujemo pokret Evropa sad. Uvaženi predstavnici medija, dobroveče po drugi put. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam se obratim ponovo i da vam kažem da je ono što sam rekao na prvoj preskonferenciji se i potvrdilo, a to je da je pokret Evropa sad najjača politička stranka u Crnoj Gori nakon ovih izbora. Procente koje smo ostvarili smo naravno i zadržali, sasvim sigurno ćemo imati i najveći poslanički klub u Skupštini i to je nešto što će nam dati mogućnost da budemo glavni konstituent buduće vlade Crne Gore. Uz to želim također da se obratim građanima Crne Gore da im zahvalim što su izašli na ove izbore, što su nas glasali u tolikom broju i što su omogućili da ćemo biti taj faktor koji će omogućiti da sprovedemo u djelo sve ono što smo im i obećali. Neću više zamarati javno sa svojim izjavama, već ću vam prosto predstaviti budućeg premijera Crne Gore, gospodina Milojka Spajića. Hvala profesore, ovo je velika pobjeda za pokret Evropa sad i za našu listu. Od statusa vanparlamentarne stranke smo za manje od godinu dana postali najveća stranka u Crnoj Gori. I to uprkos svim pritiscima, zloupotrebi državnih resursa i svemu čemu ste svjedočili ovih dana. Zadovoljni smo rezultatom. Hvala svima koji su glasali pokret Evropa sad danas i hvala svima koji su učestvovali u izborima danas. Ostvarili smo, kao što sam rekao, dobar rezultat i očekujemo da se vlada što prije formira. Nećemo se ponijeti u ovoj pobjedi i razgovarat ćemo sa svima koji dijele naše vrijednosti. Hvala vam puno. So I'm going to repeat in English if I'm seeing some of the people in the crowd. Dakle, čuli smo i prvu reakciju zvaničnika iz pokreta Evropa sad, njihov kandidata za premijera Milojka Spajića, koji kaže da je on zapravo budući premijer, da od van parlamentarne stranke došli su do najjače u Crnoj Gori bez obzira na sve zloupotrebe resursa, kako on kaže, zadovoljni su rezultatom, očekuju da se vlada što prije formira sa svima sa kojima dijele mišljenja.